أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanu, gospodaru svijeta, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Subhanallah, ponovo Allah dželle šanu spominje događaj Musa sa onim odo ja po vatru, znaš, donećemo malo vatre, ili ću možda naći nekoga ko će me uputiti, Allah. I nas podsjeća Allah. Znači, valja ti zapaliti vatru unutra. Vatru ljubavi za Allah. Nalaži je, samo malkice. Ima, pazi, vaš dolazak je u džamije, dobro da to žara ima unutra. Taj žar je unutra. Zapaljen je on davno, onda kad smo ugledali Allah u lice. On je tu u svakom čovjeku, samo treba malo punut. I onda vatra ide lag. A on kaže, donaćemo vatra lag. Donaćemo vatra. Ili ću naći nekoga, kaže, ko će me uputiti šta dalje da radim. A vidimo, subhanallah, što? Jer vam je hladno u životuma. Koliko god da imaš, hladno ti duši, skroz. Smrznuta duša. Vidio sam, kaže, vatru, možda ću vam, kaže, od nje kakvu vijest donijeti. Ili zapaljenu glavnju. Vidi sad ovo, da se ogrijete, ne bi se ogrijali, Allah. Pošto mi imamo centralno, fali nam ova vatra, ljudi, unutra. Allah. I onda je Musa dobio zadatak od Allah žanu da ga pripremi za susret sa Firaunom, pa mi je dao dva dokaze, ali da je ono sa rukom i sa štapom, što? Trening, da se ne bi prepao tamo kad dođe, a? Kad bude vidio zmiju, Allah, kad bude vidio zmiju, ja Allah. Pa mi je rekao, kaj, baci, slušaj, wa an alka asa, baci. E, tumače, ovi koji ezoterično tumače Kur'an, koji malo našu nutrinu, koji malo zarove, kaže, oni kaže, baci štap, to jest baci, kaže, tunjalog piće. Vidit ćeš mu pravu sliku njegovu, da je to zmije u životu zapamti. Kasnije, ne skiraj se, kasnije uzmi. Kad je baciš, nema problema. Onda ti uzmi i uradi što treba. Znači, uzmi ti sad! Sad je uzmi, ali drugačije ti sad vratiš prema tome. Znaš šta je? Znaš da ti je neprijatelj dunjaluk, zbog toga ga bacaš. Da bi ga kasnije, nije da ga ostaviš, ne, nego uzimaj ga sad da znaš kakav je. Da znaš šta ti on želi, to ti je zmija koja želi da te proguta. To ti je posebna sihrobazica. Znači, najveća sihrobazica je dunjaluk, zapamte. Toliko se uzoholio Firaun da je tražio od Hamana da mu napravi piramidu. A? Što ne bi li ja, kaže, dospio do Boga Musa ovog, subhanallah, koja je to umišljena suma. Ja smatram, ja sam ubijeđen da je on, kaže, lažov. Uzoholio se on i njegova vojska i dobili su, oni su mislili da neće se nama vratiti. Pa je, kaže, Allah iznenada tako kaznio, znate kakva je kazna bila, ili da je sa poplavom. Kaže, a ti pogledaj dobro kako završavaju oni koji, kaže, zulum čine ljudima. A oni koji budu slijedili njihovu praksu, njihov put, njih smo učinili da oni budu daje za džehennem. Subhanallah. E immeten jed'une ile nar. To su, oni su, kaže, vođe koji pozivaju, kaže, džehennem. A oni, njih, kaže, konstantno prati prokletstvo na dunjalku, a na ahiretu. A na ahiretu svakako će biti od svakakvog dobra udaljeni. Završite kajeta. Ti, kaže, njih pozivaš. Kogod se tebi ne odazove, Muhammede, dobro znaj, budi ubijeđen da oni slijede svoje strasti u životu. Niko zabluđeniji neće biti od onoga ko bude slijedio svoju strast. Allah Želešanuhu neće ukazat put onima koji zulum čine na bilo koji način. A rekli smo da zulum vjerniku čini sam ti što ga pocijeni i ponizi. I dok ne dođemo i od toga tobe, mi se još uvijek tretiramo u krugu zulumčara. Oma lem je tub, fa ulajkom valimum, doće tamo u suri. Ona ko se ne bude pokajao od ponižavanja, podcjenjivanja vjernika, on se ubraja među zulumčarima. Subhanallah. I ono, znaš, i facom, i ono, pusti ga, nemoj sve. I to isto, sve. 55. Kako se ponašaju vjernici sa onima koji zulom čine?
A rekli smo, ko svećenje zulema, a? 55. A kad čuju besmislicu kakvu, aha, to znači ima besmislica i kod muslimana, ali Boga mi kod vjernika ima. E kod musina nema. Kod musina je već fula, između njega je Allah, to je fula. A vrijeme je van da imaš ti grija samo koji su između tebi Allah, a ne prema ljudima. A kaže, oni se od nje okrenu. Nema on vremena kad čuju besmislicu. I što kažu? Nama naša djela, vama vaša djela. Salam aleikum, kažu im. Kažu im salam aleikum. Ti njom reći salam aleikum, ko Ibrahim svom babi, salam aleikum. Mi ne želimo društvo neznalica, završete. A džaba je vama i žele tvoje, ako što je žele kod Rasulullah sa sobom bila, da ti je da on to opet hoće, da ti je da on primislam, da se on pokaje. Zašto? Zašto ga volim? Ma nekako zajedno smo se družili, vas da smo, ma provali smo svašta, napad nam je da i on. Tamamo, redi ti to reci. A nemoj po svaku cijenu da on mora da primislam. A, to je Allaho. Zato ide, ajde, ti doista ne možeš uputiti na pravi put onoga koga ti voliš. Ja Allah. Allah ukazuje na pravi put onome kome on hoće. I on zna ko je za upute. Ja Allah. Deš ovaj, vidimo 57. Vidi frka zbog čega neće mnogi da klanjaju i da se vrate vjeri i da budu u islamu i tako. Znači zbog čega? Ako mi budemo s tobom, ako budemo slijedili tvoj put, onaj, bit ćemo brzo iz rodnog kraja protjerani. Ako mi, Muhammede, budemo sa tobom, bit ćemo protjerani iz svog rodnog kraja. Da? Allah. I šta ako budete protjerani? Evo, protjerani su bili, jel? U Medini su bili i vratili se. Bolje ti da budeš kod čovjek, da živiš normalno, nego da budeš kohinja vazda. I u tvom rođenom gradu da kohinja budeš, donji ti da budeš. To ne žele. I u tvom rođenom gradu, u tvojoj državi, da ti budeš donji. Da ti budeš sluga njegov, to žele, zapamti. Ne dajmo ljudi, ne dajmo, nismo mi stvoreni da budemo sluge, zapamte. Ljudima, samo Allahu. Mi možemo biti sluge braći u ime Allaha. Ponizni, to, taj život. A kako idemo, vala, kako idemo, vala, nekako nam se ne piše dobro. Jednu po jednu stvar, svašta prodajemo. A šta li kupujemo kad prodajemo s onim parama, šta li kupimo, Allah? Imamo šta da kupimo nešto? Nikad nisam vidio, kupili smo to i to, nego samo prodajemo. Neće Allah dželešanuhu. Neće Allah dželešanuhu kazniti jedan narod, jednu zajednicu. Sve dotle, dokle u toj zajednici imaju zulumčari. Znači, ako imaju zulumčari, on će kazniti. Molim Allah dželešanuhu da nas učini od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu, i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam na Rasulallahu sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časopored sve ashabi da je al-Fatiha.